Segi ređa figure za šah. Ko će da igra, Segi? Ja, S kim ćeš da igraš? sa mamom. Dobro. Koja je to figura što si sad stavio? Pesak. Pešak, dobro. A to? Kraljica. Koja je kraljica, koja je kralj? Ovo je kraljica, ovo je kralj. Dobro. Ajde dalje. Ovo je pesak. Ovo je pesak. Dobro. Ovo je pesak. Dobro. Ovo je pesak. Dobro. Ovo je pesak. Bravo. Ovo je pesak. Dobro. Ovo je lufa. Dobro. Laska. Ovo je top. Top. Dobro. Ovo je lovac. Bravo, Segi, čekaj. Sve si poređao kako treba. Bravo.